putni prelaz preko železničke pruge u ulici Nišavski odred, među Piroćancima poznat kao Krupačka kapija, jedno je od najfrekventnijih saobraćajnih čvorišta u Pirotu. Kao što je ranije najavljeno iz gradske uprave, danas je počela rekonstrukcija tog pružnog prelaza koja će trajati dva dana. Infrastrukture Železnice Srbije su nas u toku protekle nedelje obavestili da nameravaju da potpuno rekonstruišu ovaj pružni prelaz kako bi se normalno odvijao i ne samo železnički, već i drumski i pešački saobraćaj na ovom frekventnom prelazu. Naša obaveza je bila da u proteklih nekoliko dana donesemo rešenje o izmeni režima saobraćaja, odnosno rešenje o potpunoj zabrani saobraćaja na ovom delu ulice Nišavski odred i da sav saobraćaj preusmerimo na alternativni pravac, a to su ulice Drugi ring, Cara Dušana, Berilovački put i ulica Ruđera Boškovića, to je onaj pravac pored hidroelektrane, odnosno ona ulica koja izlazi na sam Krupački put. Projekat finansiraju Železnice Srbije. Kompletan posao trebalo bi da bude završen sutra do 15 sati. Projekat izvođenja radova je u nadležnosti i finansiran od strane Železnice Srbije, a naše je da damo samo, da tako kažem, logističku podršku kako bi se radovi nesmetano i u zadatom roku obavili. Planirano je da u toku sutrašnjeg dana sve bude završeno, znači da već od četvrtka bude normalizovan saobraćaj na ovom potezu. Izvođač radova je preduzeće Infrastruktura Železnica Srbije, a podizvođač radova preduzeće Drumovi AD iz Pirota. Biće zamenjene šine, gazeći sloj asfalta, podzemne instalacije. Do sutru 15 sati prelaz je u potpunosti zatvoren za saobraćaj i on će biti preusmeren na alternativni pravac preko ulica Drugi ring, Cara Dušana, Berilovački put i Ruđera Boškovića.